Izložbenu postavku Tradicionalni murali Afrike Muzeja Afričke umetnosti u Beogradu čine fotografije stilskih reljefnih i mozaičkih ukrasa na arhitekturi. Izložba autorke Nataše Negovanović-Ristić otvorena je sinoć u galeriji Muzeja Ponišavlja, a u okviru manifestacije Muzeji Srbije 10 dana od 10 do 10. Posetioce su kroz izložbu vodili gostujući kustosi Milica Josimov i Marija Ličina. Tradicionalni murali Afrike, oni su bili zastupljeni u seoskim sredinama, tako da kroz različite zemlje, recimo putnici pre 50 godina, mogli su kao kroz neke galerije na otvorenom upoznati talenat i stvaralaštvo, odnosno slikarstvo lokalnih naroda. Danas je tradicija murala sve ređa u Africi, tako da se beleži i dokumentuje kroz fotografije, kroz zapise. Na izložbi u Muzeju Ponišavlja u Pirotu publika će videti fotografije uglavnom velikih formata i manje motive izdvojene, gde će prepoznati različite stilove, odnosno rukopis. I treba još reći da su većinom kompozicije imale svoje značenje, to su različiti simboli. Nama, naše iskustvo za izložbu tradicionalnih murala Afrike u Beogradu tokom postavke u Muzeju Afričke umetnosti bilo je da posebno motivi naroda na Debele u Južnoj Africi su često podsjećali posetioce na geometrijske šare koje su zastupljene na ćilimima u delu Srbije, u jugoistočnom delu Srbije. Ovo nije prva saradnja Muzeja Ponišavlja sa Muzejem Afričke umetnosti u Beogradu, istakao je tokom otvaranja Predrag Pejić, arheolog. Drago mi je da smo eto ugostili Muzej Afričke umetnosti, da kažem da mi već nekoliko godina sarađujemo sa njima. Pre nekoliko godina smo imali manifestaciju, oni su sa Mangalom gostovali u Pirotu i postali lepo zapamćeni i evo nastavljamo tu saradnju i nadam se da ćemo tu saradnju i nastaviti i u budućnosti. Danas je u Muzeju Ponišavlja za decu uzrasta od 4 do 12 godina organizovana radionica na temu Tradicionalni murali Afrike.